Marko Filipović, zvani Taki, star 29 godina, likvidiran je 24. oktobra 2007. godine, kada je ispod njegovog Mercedesa u ulici Jelisavete Načić u beogradskom naselju Dorćol postavljen eksploziv. Filipović je izašao iz jedne zgrade u blizini, seo je u svoja kola. Čim je krenuo, posle par sekundi, kola su eksplodirala. Teško ranjenog Filipovića su odvezli u urgentni centar, ali ubrzo po prijemu on je preminuo. Kako se pretpostavlja, ubice su pratile Filipovića. Eksploziv je aktiviran preko mobilnog telefona. Filipović je učestvovao u pucnjavi koja se dogodila u novogodišnjoj noći 2006. godine u hotelu Metropol, kada je pored njega ranjen i Milan Đurašinović, star 28 godina, zvani Tasmanijski đavo. Ultimate Fight borac. Vatreni okršaj usledio je posle masovne tuče gostiju i obezbeđenja. Filipović je tada ranjen u stomak, a metak mu je prošao pored kičme. Taj napad je preživeo. Filipović je bio meta i u julu 2005. godine u ulici Tadeuša Kočuška na Dorćolu. U trenutku kada se nalazio za volanom crvenog BMW-a, pucano je iz automobila u pokretu. Napadač je ispalio nekoliko hitaca u levu stranu njegovog automobila, posle čega je pobegao u nepoznatu pravcu. Filipović je tada ostao nepovređen. Jedan od motiva za likvidaciju Filipovića mogao bi da bude konkurencija oko obezbeđenja splavova i klubova. 2008. godine održan je prvi memorijalni turnir u malom fudbalu u znak sjećanja na Marka Filipovića Takija. Ubistvo Marka Filipovića ni posle 13 godina nije rešeno.